Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u telefonskom razgovoru s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom izrazio je nadu da Srbija toj zemlji neće uvoditi sankcije. Putin se zahvalio na potpori koju Rusija daje naporima Beograda u Ujedinjenim narodima kao i teritorijalnom integritetu Srbije. Bio je to prvi razgovor dvojice predsjednika nakon 2,5 godine, a povod je 80 godina od oslobođenja Beograda. I dalje nije poznato hoće li se Vučić odazvati na Putinov poziv i nazočiti samitu BRICS-a u utorak u Kazanju. Na njegov odgovor čeka se više od mjesec dana, a odluku će, kako je rekao, objaviti najkasnije sutra. Razmijenili smo mišljenje o svim važnim bilateralnim pitanjima i onim ekonomskim i posebno sam se zahvalio predsjedniku Putinu na tome što je preko Aleksija Millera učinio to da Rusija i ove zime obezbedi dovoljne količine gasa za Republiku Srbiju na nivou od 6 miliona kubnih metara plus 2 miliona plus 3 miliona. Ovo je shema koju ste zapamtili još iz prethodnih godina koja je za nas od izuzetnog značaja po vrlo povoljnim cenama. Podrobnije iz Beograda kolegica Jelena Milutinović. Hoće li predsjednik Srbije na samit BRICS-a ili ne, pitanje je na koje se danima čeka odgovora. To čekanje sam je podgrevao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić više puta naglašavajući kako tu odluku tek treba da donese. A i kada odluči, naglasio je svestanje da kakva god odluka bude, dobit će kritike. Ako ode, komentarisat će se da je to kraj evropskog puta, a ako ne ode, komentar će biti da je izdao Ruse. Ta njegova izjava i uopšte čekanje na odluku za BRICS ilustruju Vučićevu spoljnu politiku balansiranja između Zapada i Istoka zarad, kako to on kaže, očuvanja nacionalnih interesa Srbije u složenom geopolitičkom okruženju. Jer sa jedne strane Vučić održava bliske odnose sa Evropskom unijom, ističući evropske integracije kao strateški cilj Srbije, dok sa druge strane Srbija održava tradicionalno bliske odnose sa Rusijom, naročito u energetskom sektoru i po pitanju Kosova. Tako je i u telefonskom razgovoru sa ruskim predsjednikom Vučić dodao da Putin razume težinu pozicije Srbije. Naglasio je da iako pozicija nije jednostavna, Srbija je uspjela da sačuva svoju nezavisnost i suverenost u donošenju odluka, što je, kaže, izuzetno teško. Dodao je kako je razgovor protekao u veoma prijateljskoj atmosferi sa ličnom notom koju je Putin, kaže, uneo u razgovor, ali da će o svim detaljima razgovora više govoriti u ponedeljak. Podsjećam da je Srbija retka zemlja u Evropi koja odbija da se pridruži međunarodnim sankcijama protiv Kremlja nakon ruske invazije na Ukrajinu, uprkos pozivima Evropske unije da to učini.